Dobro veče, poštovani gledaoci, u Dnevniku gledajte. Na samitu zelene mobilnosti ponuđena konkretna rješenja za smanjenje zagađenja u Sarajevu. Aplicirali smo i uspješno smo prošli sve kriterije po pitanju kreditnog zaduženja Vlade kantona Sarajevo kako bi zamijenili individualna ložišta. Smanjenje parafiskalnih nameta mora biti prioritet, poručili iz Udruženja poslodavaca kantona Sarajevo. Svakodnevno imamo pritisak povećanja plaće i zaustavljanja odlaska radno sposobnog stanovništva. Ministarstvo za boračka pitanja kantona Sarajevo realizira projekat preventivnih zdravstvenih sistematskih pregleda. Do kraja godine svakog utorka i ponedjeljka bit će održano ročište u slučaju Ibrahim Hadžibajrić i drugi. Moguće je sklapanje sporazuma o priznanju krivice sa dvoje optuženih. Na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu počeo sarajevski plenum Quo Vadis Balkan, susret naučnika i nosilaca javnih funkcija iz regiona. Na samitu zelene mobilnosti ove godine koji organizuju Transportna zajednica i Njemačka razvojna agencija, veliki broj stručnjaka razgovara o potrebi uspostavljanja ekološki održivog transporta u Bosni i Hercegovini. Cilj je provođenje strategije Evropske unije prema kojoj bi Evropa trebala biti oslobođena stakleničkih plinova do 2050. godine. Evropska unija već finansira razvoj ekološki održivog javnog prijevoza u kantonu Sarajevo. Transport je uz energetski sektor najveći faktor zagađenja okoliša. Realna je opasnost da emisija čestica CO2 u našoj zemlji bude udvostručena ukoliko nadležni ne preduzmu potrebne mjere. Stanovnici Bosne i Hercegovine su već svedočili poplavama koji su posljedica globalnog zagrijavanja i klimatskih promjena izazvanih nemarom ljudi. Veliko mi je zadovoljstvo da smo na ovom samitu koji organizuju Transportna zajednica i Njemačka razvojna agencija u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja Bosne i Hercegovine okupili veliki broj stručnjaka iz regije, iz Evropske unije, iz međunarodnih financijskih institucija da govorimo o ovim izazovima, ali i više od toga, da bi pronašli rješenja za bolju i zeleniju budućnost. Sarajevo je među najzagađenijim gradovima svijeta. Veliko zagađenje zraka zabilježeno je i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Rješenje je tranzicija naše zemlje na zelenu energiju. Evropska unija upravo zbog toga finansira obnovu tramvajske i trolejbuske mreže u Sarajevu. Evropska unija ima zajednički cilj kojem je posvećena, a to je da do 2050. godine zaustavi emisiju stakleničkih plinova u Evropi, te da svoje resurse usmjeri prema modernim i obnovljivim izvorima energije. Od zemalja Zapadnog Balkana se očekuje da se usklade sa standardima i ciljevima Evropske unije. Da bi postigli ove ciljeve, potreban je trud i saradnja vlasti, preduzeća, civilnog društva, da bi se podržao održivi transport i pomoć EU iskoristila u punom kapacitetu. Vlada kantona Sarajevo odgovorno radi kako bi zagađeno zraka u kantonu prvo smanjila, a onda u dogledno vrijeme drastično reducirala, kaže premijer Nihad Uk. Završavamo jedan ozbiljan investicijski poduhvat u javni gradski prijevoz, rekonstrukcijom tramvajske pruge, izgradnjom novije tramvajske pruge prema Hrasnici, kupovinom trolejbusa, tramvaja, otvaranjem trolejbuske linije novije prema Vogoši. Dakle, to je jedan segment koji će reducirati zagađenost u samom kantonu Sarajevo. S druge strane, aplicirali smo i uspješno smo prošli sve kriterije po pitanju kreditnog zaduženja Vlade kantona Sarajevo kako bi zamijenili individualna ložišta. Ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo realizuje niz projekata čiji je cilj uspostavljanje ekološki održivog transporta, ističe ministar saobraćaja kantona Sarajevo. Ono što je bitno reći jeste da je naš cilj kada smo krenuli u sve ove projekte bio da do 2030. godine više od 80% građana kantona Sarajevo ima dispoziciju i mogućnost da koristi ekološki javni prijevoz, tramvaje, trolejbuse, voz i električne autobuse, i kako danas stvari stoje, to će biti i izvodljivo prije 2030. Podizanje svjesnosti putem edukacija, kampanja, inicijativa načini su da cijelo društvo učestvuje u tranziciji Bosne i Hercegovine na zelenu energiju. Naša zemlja će u ovom procesu imati snažnu podršku Evropske unije. Poboljšanje poslovnog ambijenta, smanjenje administrativnih i fiskalnih opterećenja, reformi obrazovanja i tržišta rada u Federaciji BiH i kantonu Sarajevo,
teme su redovne skupštine Udruženja poslodavaca kantona Sarajevo. Poslodavci će ubrzati pregovore s nadležnim institucijama u narednom periodu, ponuditi prijedloge zakonskih rješenja, a sve s ciljem olakšanja poslovanja, boljeg standarda i zapošljavanja radnika. Realni sektor suočava se s problemom zadržavanja kvalitetne radne snage u našoj zemlji. Stoga poslodavci s područja kantona Sarajevo u narednom periodu će prema nadležnim vlastima uputiti brojne inicijative i zahtjeve. Insistiramo na što prije donošenju zakona fiskalnog rasterećenja. To je ključ s kojim se problema kojim susreću poslodavci. Zaista svakodnevno imamo pritisak povećanja plaće i zaustavljanja odlaska radno sposobnog stanovništva. Smatramo da su zahtjevi opravdani, međutim moramo ići u reformu prije svega kad je u pitanju smanjenje doprinosa i ostali zakona kako bi se napravilo prostora za povećanje, značajnije povećanje plaća. S obzirom na to da se usvajanje seta fiskalnih zakona koji se tiču i najniže plate stalno prolongira, iz pojedinih sindikata ponudili su prijelazno rješenje. Ono što smo mi kao centrala i sindikat predlagali na ekonomsko-socijalnom vijeću Federacije Bosne i Hercegovine, da se ne čeka uopšte zakon o najnižoj plati, nego da se odmah utvrdi kroz uredbu da je to 70% od prosječne plate federacije, da to bude najniža plata. Znači da naravno uz to dolazi i topli obrok i regres i prijevoz. I to bi bilo jedno od najboljih rješenja. Nužne su i reforme tržišta rada, smatraju poslodavci, jer, kažu, nelogična je situacija u kojoj ne mogu pronaći radnike, a istovremeno na evidenciji službi za zapošljavanje nalazi se veliki broj nezaposlenih. Tamo gdje je potrebno i gdje se pitanje radnika u realnom sektoru ne može riješiti kroz kapacitete domaće radne snage, da vidimo koji su to mogućnosti za uvoz radne snage. Ponavljam, tamo gdje se zaista ova pitanja ne mogu riješiti kroz angažiranje domaće radne snage. Upravo ovi problemi u realnom sektoru ukazuju na to da su reforme obrazovnih politika također potrebne. Neophodno je, smatraju poslodavci, što prije donijeti zakon o dualnom obrazovanju. Nivo znanja djece koje završavaju srednju školu je veoma nizak i posjeduju znanja koja su beskorisna, koja nisu upotrebljiva. Isto tako moramo podhitno urediti statistiku na Zavodu za zapošljavanje, da znamo koliko zaista ljudi traži posao i tim ljudima ponuditi prekvalifikaciju na trošku države. Poslodavci su razgovarali i o najavljenom poskupljenju struje. Smatraju da u momentu kada dio kompanija bilježi pad izvoza, svako poskupljenje ulaznih cijena ne bi bilo dobro rješenje za privredu i konkurentnost na stranim tržištima. Ministarstvo za boračka pitanja kantona Sarajevo putem odabranih zdravstvenih ustanova realizira projekat preventivnih zdravstvenih sistematskih pregleda za boračku populaciju. Vrijednost projekta je 200.000 maraka, a ove godine bit će obuhvaćeno oko 450 članova boračkih udruženja. Svake godine sve veći broj zahtjeva za pomoć u liječenju veterana i boračke kategorije. To je bio povod da se inicira projekt organiziranih preventivnih zdravstvenih pregleda za ovu kategoriju. I ove godine imamo ogroman broj zahtjeva za pomoć u liječenju. Dakle, tragom tih zahtjeva koji su pristizali kako nama u naše udruženja, tako i u ministarstvo, mi smo se odlučili zajedno sa Ministarstvom za boračka pitanja, naravno uz podršku Skupštine kantona i Vlade kantona Sarajevo, da napravimo ove godine jedan pilot projekat koji bi išao u preventivnu zdravstvenu zaštitu ciljane populacije u ovoj veterani odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. Došli smo do spiskova jer mi imamo svi mi imamo svoje opštinske organizacije gdje nam se prijavljuju teški porodice, gdje idemo u porodice. Ja sam neki dan bila u Novom Gradu, izašla plačući žena, ne može nepomična, ta će žena doći na pregled. I tako smo dobili spiskove. 30 godina posle rata, sve su izraženije posljedice narušenog zdravlja, ali i PTSP-a. Stoga će svaki pregled biti specificiran prema potrebama pojedinaca. Ovi pregledi su prvi korak u definiranoj strategiji ministarstva koje planira otvaranje veteranskih ambulanti u 5 općina, ali i odjel za veterane pri općoj bolnici za koji je već planirano 1 000 000 maraka.
čeka se saglasnost federalne vlade, dok otvaranje ambulanti usporava činjenica da je direktor u mandatu vršioca dužnosti. Mi imamo obezbijeđena sredstva preko Zavoda za zdravstveno osiguranje, zapošljavanje dodatnog osoblja koje će činiti veteranske ambulante, a to je 10 doktora i 20 medicinskih sestara. Ja mislim da u sljedećem periodu da ćemo mi doći veoma brzo do tog rješenja. Ja ću potencirati, evo koliko je danas, da ubrzamo malo te korake, bez obzira što su vršioci dužnosti, to su ljudi koji su izdalje iz tog sistema javnog zdravstva, da i oni tu će biti i da mogu donositi kvalitetne odluke. Ovo je pilot projekt. Već iduće godine, kaže ministar, planirat će se mnogo veća sredstva kako bi što više veterana i članova porodica poginulih boraca dobilo dostojanstvenu i kvalitetnu zdravstvenu uslugu, dijagnozu i liječenje. Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admir Katica, uputio je dopis Agenciji za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka u kojem izražava podršku i spremnost na saradnju u procesu digitalne transformacije. Riječ je o procesu digitalizacije u javnim institucijama BiH, a posebno u korištenju elektronske lične karte putem digitalnog predstavljanja i potpisivanja. Ministar prometa i komunikacije Bosne i Hercegovine Edin Forto je nakon sastanka sa crnogorskim ministrom saobraćaja i pomorstva Filipom Radulovićem najavio raspisivanje tendera za izgradnju mosta na Šćepan polju. Sastavni dio projekta će biti pristupna cesta od 1 km sa bosansko-hercegovačke strane, a u odvojenom tenderu Crna Gora će da izgradi još 2,5 km sa crnogorske strane. Sa zadovoljstvom mi je reći da ćemo da ispunimo obećanje koje smo dali tada krajem prošle godine i da ćemo da raspišemo javni tender za izgradnju ovog mosta do kraja jula ove godine. I nadam se i mislim da će ovo biti tek početak našeg jako korektnog i dobrog saradnje i da ćemo u narednom periodu da realizujemo mnogo drugih projekata između Bosne i Crne Gore. Na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu počeo je Sarajevski plenum Quo Vadis Balkan. Upravo o temi gdje ide Balkan i naš region govori oko 50 naučnika. Više detalja ima naša kolegica Fatima Fazlagić-Hastor. Kuda ide Balkan, pitanje na koje bi mogli dobiti odgovor naredna dva dana, s obzirom da je danas na Fakultetu političkih nauka u 16 sati počeo dvodnevni plenum sa ovim nazivom. Ono što se moglo do sada čuti, odnosno u dosadašnjem izlaganju, da nekako živimo trenutno jednu krizu demokratije, da zapravo do konačnog pomirenja, odnosno da proces pomirenja na Balkanu nikada nije okončan i da se na tome zaista mora promptno raditi. Ono što smo također mogli čuti od više od 50 naučnika iz raznih društvenih sfera, ljudi koji su, evo možemo reći, političari koji su bili predsjednici država, između ostalih Milan Kučan koji je bio prvi predsjednik Slovenije. Zaista, kažemo, veliki broj ljudi sa Balkana se skupio ovdje kako bi, evo, pokušali dati odgovor na to pitanje, ali možda odnosno na nivou akademske zajednice ponuditi rješenje za Balkan, za koji će mnogi reći da je trenutno potencijal žarište. Kako do toga ne bi došlo, kažemo, evo, razgovara se zaista već cijeli dan. Ono što se također moglo čuti da je problem to što zvaničnici pojedinih država svojom retorikom i svojim ponašanjem možda dovode do nekih većih problema, dovode do toga da nekako to pomirenje ide zapravo u pravcu unazad, a ne naprijed kako bi to trebalo biti. Jedan od problema je svakako što, kako smo mogli čuti od uvaženih profesora, da trenutno svjedočimo jednom problemu, odnosno nekoj jednostavno situaciji koja nije ni za koga dobra i koja se mora okončati i riješiti kako bi stvari krenule na bolje. A mi možemo svakako u narednim minutama poslušati izjave onih koji su, evo, svakako i organizatori, suorganizatori, ali i onih koji će govoriti u naredna dva dana o ovim temama. Manje više je tu stvar potpuno jasna. Dakle, imamo najveću državu na Zapadnom Balkanu, Srbiju, koja je spoljno politički od udara od regiona i vrlo je privržena spoljno politički odnosima sa Rusijom i odnosima sa Kinom. Posebno Bosna i Hercegovina, pa
pa i Crna Gora i donekle i mi na Kosovu imamo problema sa pretenzijama Srbije, jer u Srbiji na sceni je ista ona politika kao iz vremena Slobodana Miloševića što se tiče njihovih pretenzija i ambicija. Ja mislim da je u pitanju pre svega perspektiva društva u celini, ne mislim samo države, nego društva bosansko-hercegovačko, da li će graditi na nacionalnim ili na građanskim opredeljenjima. Ja vidim perspektivu Bosne i Hercegovine kao građanske zemlje. I proces do tog cilja je dug i pitanje je da li će biti prihvaćen taj cilj. A pitanje je, evo, kako smo mogli čuti, da li će biti prihvaćen, ali problem je, kako smo mogli čuti od sagovornika ovdje na plenumu, je taj što trenutno svjedočimo jednom problemu, a to je autokratizacija, odnosno jednostavno nameću se neki i živimo neke nove hibridne režime i to mora stati. Moramo ponoviti i to da je sigurno ovo možda i prilika, odnosno istaknuto je da bi oni koji su u akademskoj zajednici, odnosno da iskustvo ljudi iz akademske zajednice iz Balkana možda može ponuditi rješenja i nekako dovesti ovu situaciju na bolje. Za Dnevnik se javila kolegica Fatima Fazlagić-Hastor. A vi gledate Dnevnik, u drugom dijelu objavljujemo. Šampionski bolid Formule 1 na ulicama Sarajeva. Ovo je možda pored Sarajeva film festivala ove godine jedan najveći događaj koji će biti ovdje. Predstavljen dio programa Omladinskog film festivala Sarajevo. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović ispratio prvu grupu hadžija. Uhapšen je muškarac koji se sumnjiči da je rano jutros u Brčkom ranio policajca. Nakon medicinskog zbrinjavanja u Brčanskoj hitnoj pomoći, policajac je prebačen na Univerzitetsko klinički centar Tuzla gdje je hospitaliziran. On je, kako je saopćeno iz policije Brčko distrikta, nije životno ugrožen i sam je identificirao osumnjičenog. Pucnjava se desila ispred ugostiteljskog objekta. Policijski službenik JT nije bio radno angažovan. Događaj je upoznat dežurni tužilac tužilaštva Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, pod čijim nadzorom se dalje preduzimaju opsežne istražne radnje na rasvjetljavanju svih činjenica bitnih za dalji krivični postupak od utvrđivanja motiva za nanošenje povreda do prikupljanja svih dokaza sa lica mjesta i kvalifikacije krivičnog djela. Pred Vijećem kantonalnog suda Sarajevo održana je statusna konferencija u predmetu Ibrahim Hadžibajrić i drugi, na kojoj su izneseni detalji o načinu i toku suđenja. Predsjedavajuća sudskog vijeća Jasmina Sazdovski naglasila je da je ovaj predmet jedan od hitnijih jer je riječ o pritvorskom suđenju u kojem je prvooptuženi Ibrahim Hadžibajrić u pritvoru 14 mjeseci. Najavila je da će do kraja godine svakog utorka i ponedjeljka biti ročište kako bi postupak bio okončan što prije. Tužilac Selimović je naglasio da u ovom postupku nema zaštićenih svjedoka i da postoji šansa za sklapanjem sporazuma o priznanju krivice sa optuženima Elmedinom Karišikom i Almom Destanović. Raskršća umjetne inteligencije, oblikovanje budućnosti, saobraćaja i komunikacija naziv je dvodnevne konferencije u Gazihusrebegovoj biblioteci. Na panelima su govorili eminentni stručnjaci iz oblasti komunikacija i prometa. Konferenciju je organizovao Fakultet za saobraćaj i komunikacije u Sarajevu pod pokroviteljstvom Ministarstva za komunikacije i promet BiH. Predviđanja su da do 2030. godine 25% svih automobila koji će se prodati, odnosno koji će se proizvesti, će biti autonomna vozila. A budućnost jeste u tome, studije govore da skoro 90% smanjenja udesa će se desiti na osnovu umjetne inteligencije. Tako da su predviđena zaista velika. A kada je pitanje smanjenje gužvi, je upravo kanton Sarajevo je u procesu izgradnje adaptivnog upravljanja, centra za adaptivno upravljanje saobraćajem, što bi upravo trebalo da smanji gužve. Ministarstvo privrede kantona Sarajevo objavilo je dva javna poziva po programima razvoja male privrede.
program i podrška za osnivanje poslovnih subjekata kategoriji stanovništva od 36 do 55 godina i podrška mladima za osnivanje poslovnih subjekata namijenjeni su nezaposlenim osobama za pokretanje biznisa. Ministarstvo će za najuspješnije aplikante osigurati do 21.600 maraka grant sredstava za pokretanje biznisa. Na međunarodni aerodrom Kralj Abdulaziz u Džedi danas je sletio prvi avion sa 152 buduće hadžije iz Bosne i Hercegovine. U pratnji svojih vodiča hadžije su autobusima se uputile prema Meki gdje će se smjestiti u hotel, a nakon toga uputiti u Harem i Šerif i obaviti umru, kazao je glavni vodič Ureda za hadž i umru Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Izet Efendija Čamđić. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović budućim hadžijama je poručio da trebaju biti svjesni da su mjesta hadža istovremeno mjesta gdje se traži oprost od grijeha. Podsjećamo, ove godine na hadž iz Bosne i Hercegovine putuje 2.225 hadžija. Ovaj put je dakako izazovan, zahtjevan i mentalno i fizički. Ovo je jedno izuzetno duhovno prije svega putovanje koje iziskuje veliki fizički napor, mnogo odricanja, ali s Božjom pomoći sve ćemo to obaviti onako kako je zahtjev naše uzvišene vjere. Na prvoj ovogodišnjoj preskonferenciji 16. omladinskog film festivala Sarajevo predstavljen je program Wolf Competition 14+, te glavni takmičarski program dugometražnog filma. Omladinski film festival se održava od 19. do 26. jula 2024. godine. Kompletan program će biti predstavljen početkom jula kada će se saznati i imena ovogodišnjih glumačkih zvijezda koje dolaze na festival. Sve posjetitelje ovogodišnjeg omladinskog film festivala očekuje najveći i najraznovrsniji program do sada. Neki od filmova bit će premijerno prikazani upravo na ovom festivalu. Suspicious Minds, Emiliana Corapia, Italija i Francuska. Film je imao jednu malu zatvornu projekciju u Rimu u oktobru, što znači da ovaj film ima svjetsku premijeru na našem festivalu i svoja prava za distribuciju je tek prodao na nedavno održanom Cannes Film Festivalu, tako da nam je zaista čast da prije te distribucije radimo svjetsku premijeru. Također, po nekom standardnom našem programu imat će mogućnost za prisustvo u Off Talks i Q&A programima, koji nam idu u jutarnjim terminima i nakon svake projekcije filma, gdje će naravno ona uz nas imati priliku da izmijene iskustva sa filmskim profesionalcima iz regije i Europe. Ovogodišnji festival ima i novu lokaciju, a to je dječja kuća koja će pored otvorenog kina u Peneir prikazivati dugometražne filmove iz programa namijenjenog učesnicima. Cilj je promovirati mlade filmske autore. Meni je zaista izuzetna čast da i zadovoljstvo, naravno, i to je naš najveći uspjeh, da Telemach OFF zadnjih nekoliko godina uspješno parira ne samo omladinskim film festivalima, nego velikim film festivalima širom Europe i što se mi zaista nalazimo u poziciji da možemo dobivati premijere, što je jako teško, posebno u okruženju gdje imamo veliki broj festivala. Opština Novo Sarajevo financijski podržava festival treću godinu zaredom iznosom od 40.000 maraka, čime se subvencioniraju i ulaznice za sve projekcije. Svi sadržaju sklopu Open Air Kina i ove godine su besplatni. Nagrada će biti dodijeljena u mnogim kategorijama, no treba izdvojiti da je ovogodišnji dobitnik prstena festivala za najbolju mušku ulogu u serijama Lazar Dragojević, mladi glumac koji se proslavio ulogom u seriji Jasmile Žbanić, Znam kako dišeš. U nedjelju 9. juna šampionski bolid Formule 1 na ulicama Sarajeva. Adrenalinski je ovo spektakl za kojeg se očekuje da će privući desetine hiljada gledatelja. Bolid će juriti na trasi od Marin dvora do Mašinske škole i nazad pored Zemaljskog muzeja.
Sve je spremno za Red Bull Show Run Sarajevo, spektakularan događaj na kojem će mnogobrojni ljubitelji automotosporta imati priliku da vide performanse šampionskog bolida Formule 1, za čijim volanom će sjediti legendarni David Coulthard. RB7 je u pitanju iz 2011. godine s kojim je Vettel osvojio drugu titulu, 4 uzastopne i jedan od onih dominantnijih sezona, 11. i 13. This car we know from its history, ovo auto je osvojilo 3 Grand Prix sa Vettelom, jedno od naših najdražih auta, vjerujem jedno od naših najljepših auta. Volimo kada ga možemo provozati. Ekipa koja učestvuje u događaju Red Bull Show Run u Sarajevu posjetila je Mašinski fakultet i održala predavanje studentima. Bila je to prva prilika da se studenti, ali i građani Sarajeva upoznaju sa bolidom. Bolid je servisiran i spreman za spektakl. Posebna pažnja usmjerena je na sigurnost svih učesnika i posjetitelja. Zajedno sa organizatorom smo pripremili sve neophodne radnje po pitanju bezbjednosti, da kažemo prije svega i utrke, ali svi posjetilaca koji će doći, uzmajući obzir da smo promijenili režime saobraćaja, kretanja u i oko staze. Korigovali smo isto tako i način rada javnog prijevoza, to jeste prilagodili ga da ljudi mogu što bezbjednije doći. Prioritet je sigurnost. Moramo biti sigurni da je trka sigurna i da su svi zaštićeni kako bi zaista mogli uživati. Radimo ovo već 20 godina. Mi u Red Bull Racingu dolazimo u razne gradove svijeta da približimo Formulu 1 ljudima koji inače nemaju šansu da je vide. Ovakav događaj ima ogroman turistički potencijal. Zaštiti lokacije da na toj jednoj ruti od kilometar jednog, kilometar drugoj, imamo znači naše kulturno-historijsko nasljeđe, imamo Zemaljski muzej, imamo Hold In koji je kultni sarajevski hotel koji ima toliko ispričanih priča, imamo historijski muzej, Zemaljski muzej 136 godina postojanja, tako da kroz taj Red Bull možemo kroz videa, kroz svega ono što će otići u svijet, u stvari promoviramo naše kulturno-historijsko blago. Ovo je možda pored Sarajeva film festivala ove godine jedan od najvećih događaja koji će biti ovdje i nama što je jako, jako bitno, to je promocija Sarajeva. Tako da ćemo destinaciju Sarajevo prezentovati, ja mislim, na svim kontinentima putem ovoga eventa, što je nama sa stanovišta turističke zajednice jako bitno. Prateći program će obuhvatati muzičke nastupe kao i performanse poznatog njemačkog dvojica Drift Brothers i majstora stunt vožnje na motoru Arauna Sagibježe. Glavni dio programa počet će u 14 sati 9. juna, ulaz je besplatan, a kapije na 11 lokacija će biti otvorene u 11 sati. Svečano otvorenje 14. sezone najveće manifestacije amaterskog sporta u Evropi najavili su načelnik općine Iliđa i predsjednik organizacionog odbora sportskih igara mladih BiH. Kruna dvodnevnih aktivnosti bit će svečana ceremonija koja će biti održana 11. juna u 11 sati na centralnom trgu na Iliđi. Time se Iliđa pridružila Zaprešiću, Ljubljani i Beogradu kao regionalnim centrima otvaranja igara za 2024. godinu. Iliđa će tokom dva dana biti centar zabave, druženja, prijateljstva i promocije svih lijepih stvari koje sport sa sobom nosi. Potvrda je to da je ova općina konstantno dom velikim sportskim takmičenjima i manifestacijama, što u budućnosti, kaže načelnik, želi iskoristiti na pravi način. Za nas je ovo zaista jedan od najvažnijih projekata ove godine u našoj lokalnoj zajednici kada je u pitanju kultura, sport, obrazovanje i mladi. I za nas će ovo biti prilika da neke druge projekte infrastrukturne koje smo radili iskoristimo za ovu manifestaciju i pokažemo u stvari zbog čega smo mi to i radili i šta je svrha svega toga što smo radili u prethodnom periodu. Tako po prvi put ja mislim da ćemo na pravi način, onako kako smo mi željeli kada smo gradili ovaj centralni trg na Iliđi, po prvi put ćemo ga sada koristiti u punom kapacitetu, onako kako smo željeli i za što smo ga željeli da gradimo. Sve će biti medijski popraćeno, uključivaće i revijalno zabavni dio te paljenje plamena prijateljstva sportskih igara mladih. Očekuje se više od 3000 učesnika. Drugog dana, 12. juna, biće održano takmičenje u malom nogometu, odbojci i odbojci na pjesku. Veliko finale i ove sezone planirano je na Iliđi. Moramo reći da je općina Iliđa na neki način naši dom zato što veliko finale, već posljednje 4-5 godina mi organizujemo upravo na ovoj općini, to će ove godine biti još jedno dodatno finale jer dolazi mala raja od 1. do 5. razda, tako da ćemo se puno u narednih mjesec dana družiti na općini Iliđa. Već druga godina kako učestvujem na sportskim igrama, prošle godine sam bio u Splitu, nevjerovatno je bilo iskustvo i evo
i ovu godinu ću probati da dođem do pobjede, da dođem do tog Splita i da u Splitu predstavljam našu domovinu ili moju. Sony tenis treniram već punih 4 godine. Kako je rečeno, sportske igre mladih su u prethodnih 14 godina postojanja okupile više od 520.000 učesnika, dječaka i djevojčica širom Bosne i Hercegovine, željnih zabave, sporta, druženja i učenja o osnovnim sportskim vrijednostima. Nakon dnevnika preporučujemo gledateljima da ostanu uz našu emisiju Polis. Šta sadrži pravilnik kojim se regulišu smjernice za ugostitelje vezane za provedbu zakona o ograničenoj upotrebi duhanskih proizvoda na nivou Federacije Bosne i Hercegovine? Jesu li ugostitelji konsultirani prilikom izrade? Kada počinje primjena, slijedi li potpuna ili ograničena upotreba duhanskih proizvoda? Da li je ugrožena djelatnost ugostiteljstva? O tome u Polisu govore predstavnici nevladinih organizacija, udruženja ugostitelja, te restoratera i hotelijera. Polis TV SA u 20 sati. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.